Ansambl pozorišta Lutaka Niš putuje u Sarajevo, gde sa predstavom Alisa u zemlji čuda učestvuje na 4. festivalu dječje umjetnosti. Reč je o festivalu internacionalnog karaktera koji neguje autorski izraz za decu i mlade, afirmiše sve grane umetnosti i razvija ljubav prema stvaralaštvu kod najmlađe populacije. Obuhvata dramsko, literarno, likovno i muzičko stvaralaštvo. Ovo će biti prvo učešće pozorišta Lutaka na ovom festivalu. U takmičarskom delu programa učestvuju još Zagrebačko kazalište Lutaka, Dječje kazalište Branko Mihaljević Osijek, Gradsko kazalište Joza Ivaković, Vinkovci, Udruženje Fani i Bosanski kulturni centar East West centar Sarajevo, pozorište Lutaka Mostar, pozorište mladih Novi Sad, pozorište za decu Kragujevac i pozorišni studio Nada Ruma. Predstava Alisa u zemlji čuda je do sada učestvovala na 6 nacionalnih i internacionalnih festivala, na kojima joj je dodeljeno 6 nagrada stručnih žirija i 1 nagrada dečijeg žirija. Predstavu je režirao Zoran Lozančić, a uloge tumače Mirjana Đorđević, Svetlana Mihajlović, Biljana Radenković, Dejan Gocić, Slobodan Miljković i Toma Bibić. Pozorište Lutaka Niš nastupa u subotu 5. maja u 20 časova u Sarajevskom pozorištu mladih. Inače, ansambl pozorišta Lutaka će u maju učestvovati i na festivalima u istočnom Sarajevu, Zaječaru i Brašovu u Rumuniji sa predstavama Patkica Žutkica, Damojed i More mašte.